Tragovi državne prošlosti Crne Gore rasuti su u prostoru i vremenu koje obuhvata razdoblje duže od jednog milenijuma i čini integralni dio istorije evropske civilizacije. Oblikovanje identiteta jedne od najstarijih južnoslovenskih država počelo je u 9. vijeku, na nemirnom tlu, uz granice moćnih imperija, u zoni stalnih sukoba istoka i zapada. Kameni ostaci srednjovjekovnih gradova, stare rukopisne knjige i istorijski izvori svjedoče da Crna Gora ima duboke temelje, stare više od 10 vijekova i državno nasljeđe koje obavezuje. U hronologiju nezavisnosti, započetu krajem prvog milenijuma, upisana su 3 državna imena: Duklja, Zeta, Crna Gora. 4 vladarske dinastije: Vojislavljevići, Balšići, Crnojevići, Petrovići. Djelimično vraćanje atributa državnosti tokom 4,5 decenije komunističke vladavine u drugoj polovini 20. vijeka i 15 godina nezavisnosti u 21. stoljeću. Unutar tog vremenskog okvira mijenjale su se državne granice, prijestolni gradovi i vladari. Rijetka mirna razdoblja na balkanskoj vjetrometini brisale su ratne godine, odsudne bitke i ofanzive. Pretke su zamijenili potomci, srednjovjekovne ratnike prekaljeni bosonogi junaci, partizanski heroji i borci. Saveznici su bili rijetki, a protivnici i osvojači brojni. Nemanjići, Mletačka republika, Osmansko carstvo, Karađorđevići, fašistička Njemačka i Italija. Pod pritiskom vojnih i političkih sila, Crna Gora je povremeno i nestajala sa političke mape Evrope, ali se, uprkos svemu, ili sili u inat, ponovo uzdizala i povremeno bila jedino ostrvo slobode na starom kontinentu. Kad nije mogla oružjem, Crna Gora se opirala duhom, prvim knjigama pečatanim u 15. vijeku u prvoj državnoj štampariji na svijetu, Njegoševim književnim dijelom, primjerima čojstva, međunacionalnog i vjerskog sklada. Tokom 1000-godišnjeg istorijskog trajanja i vjekova borbe neprestane, mijenjale su se epohe, ideologije, način života, sudbina i snaga države. Jedna od najmoćnijih balkanskih kraljevina tokom dukljanskog razdoblja danas je najmanja država na Balkanu. U toj istorijskoj vrevi tekao je stalan proces dinamičnih promjena. Samo su ideal slobode i ideja očuvanja crnogorske državne nezavisnosti bili i ostali konstanta. Ti ideali vodili su i božićne ustanike i komite 1918. i crnogorske partizane 1941. i liberale i socijaldemokrate koji su tokom 90-ih bili glas manjinske Crne Gore. S podrškom vladajuće Demokratske partije socijalista i većine stranaka manjinskih naroda, ideja obnove države dobila je, uz saglasnost međunarodne zajednice, na početku novog milenijuma, u maju 2006. godine, novu istorijsku šansu.